posle najboljeg fudbala, košarke, tenisa i automoto sporta, gledaoci sport kluba moći će da uživaju i u najboljoj atletici. Dijamantska liga. 14 vrhunskih atletskih mitinga. Usain Bolt, Mo Farah, LaShawn Merritt, Renaud Lavillenie, Shelly Ann Fraser-Pryce, Ivana Španović, Emir Bekrić, Asmir Kolašinac i Sandra Perković. Samo na kanalima Sport kluba. Pripremite se za doček jer dolazi kraljica.